Andrej i Isidora iz osnovne škole Šarski odred Štrpce sa Kosova i Metohije sreći su što su došli na Pale. Kažu da se nadaju lijepom druženju i sticanju velikih prijateljstava sa vršnjacima iz Pala. Jedva sam čekao da dođem na Pale, da se družim sa vršnjacima, da se zabavljam zato što u mom kraju je veoma vruće, pa možda ovdje možemo nekako da se rashladimo. Ja sam uvek za druženje, nemam nikakvu tremu, ja sam slobodna devojčica, volim da se družim, igram i mislim da ćemo se slagati. Naravno, ja očekujem da se veoma dobro slažemo, već smo se dobro upoznali, tako da mislim da će biti super. Direktor osnovne škole Šarski odred Čedomir Nikolić izrazio je zahvalnost domaćinima za veliko gostoprimstvo, koje već treću godinu za redom opština Pale i osnovne škole Pale i Srbija pružaju mališanima sa Kosova i Metohije. Pa očekivanja su, ja svakako znam, ne postoje očekivanja, već sigurno saznanje da će deca da prođu dobro, pa jedni su se pokazali kao dobri domaćini, dobri ljudi, ljudi koji cene i poštuju Srbe na Kosovo i Metohiji, posebno nas u opštini Štrpce. Paljanin Bojan Brčkalo domaćin je osmoro djece koja su došla sa Kosova i Metohije. Kaže da mu je čast i zadovoljstvo brinuti o djeci koja na Kosovu žive u teškim uslovima. To je meni čast i zadovoljstvo da toj djeci za ovih 7 dana priuštim da zaborave na svoju svakodnevnicu, pošto sam ja često odlazim i na Kosovo i Metohiju i bio sam kod njih tamo u selu Gotovuši i u Štrpcama i znam kako ta djeca žive i mislim da treba svakome da bude i čast i red i da toj djeci bar tih 7 dana priuštimo da zaborave na taj geto u kom žive. Direktor osnovne škole Pale Aleksandar Rajić i načelnik opštine Pale Boško Jugović izrazili su zahvalnost svim Paljanima koji su insistirali da budu domaćini djeci sa Kosova i Metohije. Kažu da su za djecu tokom njihovog boravka spremljene i različite aktivnosti. Ovo je svakako sklapanje novih prijateljstava, socijalizacija, upoznavanje nečeg drugačijeg, drugog. Da i ovdje naša djeca vide kako je to živjeti u jednoj enklavi kao što je to opština Štrpce koja je izolovana na samoj granici sa Makedonijom, udaljena od Kosovske Mitrovice nekih 200 km. Stvarno ljudi žive jednim izuzetno teškim životom i hvala svim roditeljima što su izašli u susret i prihvatili tu djecu i bar na kratko im obezbijedili, bar na ovih 7 dana im obezbijedili bezbrižno djetinjstvo i jedan lijep ljetni raspust. Nadamo se da će u toku tog druženja oni osjetiti prije svega gostoprimivost Pala i svih nas prije svega koristim priliku da se zahvalim građanima koji su preuzeli obavezu da budu domaćini toj djeci što nije imalo lako ovo vrijeme, ali oni su na taj način pokazali svoje veliko srce. Zahvaljujem se profesorima, učiteljima osnovne škole Pale i Srbija koji su odvojili također vrijeme, ušli u tu aktivnost i naravno svim građanima opštine Pale koji će u narednom periodu, koliko ta djeca budu ovdje, pokazati svoju prije svega velikodušnost, gostoprimstvo i sve ostalo. Centralni doček za 1050 djece sa Kosova i Metohije održan je juče u Andrićgradu u organizaciji Banjalučkog odbora za pomoć Srbima Kosmeta. U okviru projekta Spojimo djecu sa Kosova i Metohije i Republike Srpske do sada je u Srpskoj boravilo 4500 učenika.